Ujutro će u Srpskoj u većini krajeva biti vedro i hladno, oko rijeka i kotlina bit će magle. Tokom dana bit će sunčan uz malu do umjerenu oblačnost, pretežno u istočnim krajevima. Vjetar slab do umjeren sjeverni, na planinama povremeno jak. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 16 do 21 stepen, dok će sutra biti od 17 do 22 stepena. U srijedu ujutro pretežno vedro i hladno oko rijeka i kotlina sa maglom, koja će se tokom dana zadržavati. Tokom dana u većini krajeva bit će sunčano i toplije. Najviša dnevna temperatura bit će od 19 do 25 stepeni. U četvrtak ujutro bit će sunčano uz malu oblačnost i maglovito oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana bit će pretežno sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura bit će od 21 do 26 stepeni. U petak slične vremenske prilike. Tokom jutra bit će vedro uz maglu oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana bit će uglavnom sunčano. Najviša dnevna temperatura bit će od 20 do 25 stepeni.